Dan prije emisije, a svega sat nakon što smo je poslali pitanja, odjednom su se pojavile izvanredne i neodgodive obaveze. Također bi stvarno ispričao ministricu zbog obaveza koje je imala, evo nije mogla doći, tako da sam ja došao izvanredno. Što se tiče tuna, mislim da je i dosta toga stvarno je bilo i u medijima i rečeno. Zašto su te dokumente potpisivali službenici ministarstva, a ne ribarski inspektori? Kad god imate bilo koju djelatnost, u njoj ima i prekršaja, kao što znate. Što je sa Pupićem Bakraćem? Bila je priča o tome da će biti suspendirana? Ne, gospodin Pupić Bakrać nije suspendiran. Vrlo je važno da inspektori što više utvrde prekršaje. Poziv svim inspektorima da javno istupe poput Pupića Bakraća ako sumnjaju da bilo kakvih nepravilnosti ima u ribolovu. Kao što znate, Hrvatska nema ribarske burze i na to sam inzistirao godinama, ali bez rezultata. Jer nažalost izgradnja burzi nije novih dozvoljena. Struka tvrdi da je Hrvatska doslovce izmuljala izuzeće od mediteranske uredbe o zabrani korištenja povlačnih mreža. Što se tiče toga, poštivana je potpuna procedura koja mora biti. Mislim da je naša flota plivoričarska jača od talijanske flote. Znači, mi smo jedni od jačih flota u Mediteranu. Priprema li hrvatska vlada, resorno ministarstvo u suradnji s drugim ministarstvima bilo kakav program mjera i potpora podrške hrvatskim profesionalnim ribarima da obnove svoju flotu, da rekonstruiraju plovila? Jednostavno to je zabranjena potpora u Europskoj uniji. Jako je teško ako nemate dovoljno ljudi, 6000 km obale i plus i restorane i cijelo tržište i promet kontrolirati. Zato smo uveli dosta i te tehnologije. Pomorstvo, nautika, ribolov, ronjenje, život uz more, otoci, turizam, vrijeme i nevrijeme, morski svijet. Morski TV, vaš prozor u svijet mora.